Prema podacima koje je objavio štab za vanredne situacije Novog Pazara, 6 lica iz Raške i 2 iz Novog Pazara hospitalizovana su u toku protekla 24 sata, dok je njih 16 otpušteno. Na respiratorima se nalaze 3, na high-flow ventilaciji 5, a preminulih pacijenata nije bilo. Ukupan broj pregleda u COVID ambulanti Doma zdravlja Novi Pazar je 138, 65 prva i 73 kontrolna pregleda. U Domu zdravlja urađene su 102 laboratorijske analize, 97 RTG snimaka pluća i 64 brza antigenska testa iz brisa nosa, od čega je 12 pozitivnih, urađeno i 53 PCR testa. Na infektivnom odeljenju hospitalizovan je 31, na grudnom 37, oralo je 25, a u privremenoj bolnici Novopazarska banja 31 pacijent.